Pozitivci pozdrav, evo novog videa i novih vijesti. Glumica Ozguna Mal bila je gošća kompanije BMW na 79. Kanskom filmskom festivalu. U okviru programa učestvovala je u snimanju sa novim modelom BMW serije 7 i prisustvovala svečanom prijemu. Glumica glavne uloge u filmu Žute koverte, koji konkuriše za nagradu Oskar, našla se u centru pažnje učesnika i gostiju festivala. Engin Altan-Duzjatan vraća se na ekrane sa novim projektom pod nazivom Špijunaža za digitalnu platformu Tabi. Nakon završetka snimanja miniserije Naprijed Turska, koja je snimana na jugoistoku zemlje, glumac je postigao dogovor o radu na novoj seriji. Produkciju projekta potpisuje kompanija NetVision, a snimanje počinje 21. maja. Producent je Džemaletin Kemurdžu, dok će režiju potpisivati Onur Tan. U seriji posvećenoj pitanjima nacionalne bezbjednosti, obavještajnih službi i strategije, partneri Engin Altan-Duzjatana bit će Yalcin Hafizioglu, Burak Haki, Melis Kizilslan, Yavuz Bingel. Glavni koordinator projekta je Džihangir Alak. Velika produkcija imaće 10 epizoda i bit će usredsređena na rad specijalnih službi. Dakle, jedna krimi, otprilike serija. Serija Još 17 postaće prva ljetna novina televizije kanala D. Emitovanje projekta počinje 31. maja i prikazivaće se nedjeljom uveče. Ekin Koči i Fejaz Šarifoglu vraćaju se na ekranu u projektu pod nazivom Moguća ljubav, koji je ranije bio poznat kao Juče, danas, ljubav. Naziv serije koju za Show TV proizvodi kompanija MF Yapim, a čiji je producent Asena Bulbuloglu, zvanično je promijenjen. Poznati su i glavni muški glumci u projektu koji režira Altan Donmez, dok scenariju potpisuju Elif Gamze Arslan i Derya Kara. Popularni glumci Ekin Koči i Fejaz Šarifoglu postigli su dogovor o učešću u ovoj seriji, a radnja će pratiti dvojicu zavađenih muškaraca. Ekin Koč tumačit će lik Kadira, dok će Fejaz Šarifoglu igrati Tolgu. Za glavnu žensku ulogu Defne vode se pregovori sa Ajčom Ajšin Turan i Aslihan Malbora. Serija Moguća ljubav govori o Defne, koja čvrsto riješena da pusti ljubav u svoj život, iznenada ostaje između dvojice tvrdoglavih, privlačnih i međusobno zavađenih muškaraca. Ovo je interesantno, malo drugačije nego što smo navikli. Šta vi mislite? Komentarišite. Sumeja Aydogan, koja je postala zaštitno lice juvelirske kuće Mesika u Turskoj, debitovala je na crvenom tepihu Kanskog filmskog festivala noseći nakit ovog brenda. Mnogi su iz Turske bili u Kanu iz raznih razloga, među njima i Hande Erçel naravno. Hande Erçel se pojavila na crvenom tepihu Kanskog filmskog festivala, svoj izgled je upotpunila zlatnom haljinom koja naglašava siluetu, a brend je Sophie Couture, uz koju je nosila nakit brenda Pomelato. Također Hande Erçel, koja je ambasador svjetski poznatog italijanskog juvelirskog brenda, i ove godine je učestvovala na Kanskom filmskom festivalu. Ona je 25. i 24. godine predstavljala također brend na crvenom tepihu, privlačeći pažnju svojom elegancijom. Putovanje glumice, dakle, bilo je 13. maja, u Kanu je boravila 3 dana. Saznalo se i o prekidu saradnje sa svojom agencijom. Glumica, koja je u posljednje vrijeme pohađala školu jezika u Engleskoj, donijela je nekoliko važnih odluka pred put na ovaj festival. Naime, piše se u turskoj štampi da je Hande Erçel prekinula saradnju sa svojom agencijom i sa svojim stilistom sa kojima je dugo radila. Očigledno je da je Hande Erçel željna nekih promjena i navodi se da će novi plan profesionalnog razvoja Hande Erçel biti definisan do juna. A u industriji turskih serija govori se o navodnoj krizi izazvanoj ljubomorom između dvije poznate suparnice, Hande Erçel i Sereni Sarikaja. Povod za to bio je sukob oko stiliste. Hande Erçel je prestala da prati na društvenim mrežama Inana Kirdemira, sa kojim je sarađivala dugi niz godina. Ovaj neočekivani potez izazvao je talas glasina. Pozadina incidenta povezana je sa revijom svjetski poznatog modnog brenda. Navodno je luksuzni modni gigant prvi put odlučio da pozove tursku zvijezdu kao specijalnog gosta na svoju reviju.
Konsultant za stil Inan Kirdemir, koji sarađuje sa obje glumice, predložio je brendu i Hande Erčel i Serenaj Sarikaju. Međutim, rukovodstvo brenda odlučilo se za Serenaj Sarikaju uz obrazloženje da se više uklapa u atmosferu i stil događaja. Prema dostupnim informacijama i Hande Erčel je željela da prisustvuje ovoj reviji. Navodi se da je nakon što je brend izabrao Sarikaju, Erčel bila veoma razočarana. Kada je saznala za tu odluku, glumica je, ne čekajući lični razgovor sa Inanom Kirdemirom, počela potragu sa novim stilistom. Eto, piše se da je to razlog, što može biti. Može biti, šta vi mislite, pišite u komentarima. Melissa Asli Pamuk također se pojavila na Kanskom filmskom festivalu. Serenaj Sarikaju ukrasila je naslovnicu novog broja časopisa Numero Istanbul. A Mert Ramazan Demir je saopštio da će tokom ljeta imati novi projekat. Jedva čekamo. Kerem Bürsin i Alina Boz tumačit će glavne uloge u novom filmu za digitalnu platformu Iza granice. Scenariju za film o odbojci napisala je Ayşe Yunar Kutlu, dok će režiju potpisivati Engin Erden. Kerem Bürsin igraće lik po imenu Levent, dok će Alina Boz, koja je u fazi potpisivanja ugovora, tumačiti Elu. Dakle, film. Lični nalog glumice Sumeje Ajdogan na društvenim mrežama je zatvoren. Zvanični razlozi blokiranja naloga još nisu objavljeni. A sud u Istanbulu odbacuje prvu od 6 tužbi koje su Elçin Sangu i njen partner Yusuf Ozdiken podnijeli protiv Birsen Altuntaş. Jedan slučaj zatvoren je u početnoj fazi uz pravo žalbe, dok je preostalih 5 tužbi i dalje u postupku. Procjenjuje se da će konačno okončanje svih sudskih sporova trajati nekoliko godina. Naime, Birsen Altuntaş baš ima pik na Elçin Sangu, stalno je prozivala po raznim medijima i glumica ju je evo više od 5 puta tužila. Miniserije Go Turki, naprijed Turska, nastavljaju da predstavljaju brend Turske na međunarodnoj sceni kroz 2 nova projekta, o njima smo pričali u više navrata. U Izmiru je počelo snimanje serije Ukus ljubavi, u kojoj glavne uloge tumače Burak Ožđivit i Ceyda Ateş. Kad kažem serije, to su kratke serijice reklamne za turizam u Turskoj. Drugi projekat posvećen je drevnim rutama Turske i trenutno se snima u regionu jugoistočne Anadolije, a u njemu učestvuju Engin Altan Duzjatan i Ozge Gurel. Novi projekti imaju za cilj da svjetskoj publici predstave bogatstvo turske kulture, istorije i gastronomije kroz format igrane priče. Tako mini serijice će to biti sa divnim glumcima. Televizija TRT1 zatvara seriju Djeca raja na 36. epizodi zbog niske gledanosti. Uprkos promjeni glavnih glumaca Buraka Serdara Šanala i Buse Meral i izmjenama u priči, projekat nije ispunio očekivanja i neće biti produžen za narednu sezonu. Snimanje u Ajvaliku bit će završeno za 4 epizode. Šta mislite, pišite u komentarima. Evo od nas u videu toliko. Lajkujte, šerujte i komentarišite. Vidimo se brzo ponovo. Bye bye.